Badnjak se u kuću unosi na badnje veče. Jedan njegov deo koristi se kako bi se založila vatra, a drugi deo se čuva za položajnika, koji na dan Božića dolazi u kuću i taj isti deo pali. To je deo seoske tradicije bio. Sada u gradu je malo drugačija situacija. Badnjak se donosi i nekoliko dana ranije u domove, a ukrašava se sa različitim biljkama i sa suvim voćem. Ono što je pak ostalo zajedničko tradiciji i na selu i u gradu jeste simbol koji badnjak ima za srpsko domaćinstvo. Pa badnjak je od davnina, znači simbol predstavlja pre svega Gospoda Isusa Hrista kao drvo života. S druge strane, badnjak je simbolično drvo koje je naloženo prilikom rođenja Gospoda Isusa Hrista u pećini kada su noći bile hladne, znači rođenje Gospoda Isusa Hrista bilo je u pećini, znamo svi, znači badnjak je naložen to veče, drvo koje je naloženo, tako da badnjak simboliše znači tu vatru, tu energiju, tu svetlost božansku koja je pojavila se na kraju krajeva i zvezda, koja je, da kažem, pojavila se i pokazala mesto gde se rodio Gospod Isus Hristos. Za nas znači puno, pre svega, znači mi kao sveštenici uopšte, oni koji su sledbenici Hristovi i apostola, proslavljamo znači uz narod naše vernike ovde u gradu Obrenovcu i ovom prilikom čestitam svim Obrenovčanima koji praznuju znači po ovom kalendaru rođenje Gospoda Isusa Hrista Božić. A veliki broj vernika se okupio baš u porti Hrama Sabora Srpskih svetitelja u Belopoljskoj ulici u Obrenovcu, kako bi obeležili ovo veče u krugu porodice i najbližih. Velika je naša radost večeras ovde kada smo u ovom hramu i u ovoj porti vidjeli okupljen veliki broj ljudi, kako malih, tako odraslih, koji se zajedno sa nama radovali ovom najradosnijem hrišćanskom prazniku Božiću. Samo rođenje Gospoda Isusa Hrista znači je praznik nad praznicima, pored Vaskrsenja Gospoda Isusa Hrista. Poruka bi bila znači da se u toku cele godine, kao što smo večeras raspoloženi svi radosni i okupljeni u ovom svetom hramu, tako da cele godine nas ta radost Božićna drži, da nas podgreva i da nas zagreva, a samim tim i da pozovemo i vernike da ne samo od Božića do Božića, nego da svake nedelje dođe ovaj sveti hram i uopšte bilo koji hram, pravoslavni da se mole Gospodu Bogu zajedno sa nama. Tradicija je na najlepši način ispoštovana u Hramu Sabora Srpskih svetitelja, tako što je nakon večernjeg bogosluženja zapaljen badnjak.